Humanitarni turnir za Mihajla, učenika Novosadske gimnazije Jovan Jovanović Zmaj, koji boluje od retke bolesti, sutra će biti održan u organizaciji Gradskog učeničkog parlamenta uz podršku Gradske uprave za obrazovanje, sport i omladinu i Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Turnir u malom fudbalu biće održan u maloj sali Spensa sa početkom u 9 časova.